Šta je arhivska knjiga? Koje su obaveze preduzetnika u vezi sa arhivom od kada je donet novi zakon o arhivskoj građi i arhivskoj delatnosti? Sve ovo su pitanja koja su interesovala privrednike sa teritorije opštine Stara Pazova na predavanju u svečanoj sali Bele zgrade. Mnogo mi znači u smislu što je mnogo lakše kada neko radi taj posao da nam objasni suštinu. Jer kad mi sami čitamo i pratimo, tu se negde izgubi suština. Ovo je baš vrlo, vrlo značajno. Obzirom da bi ovo trebalo malo stručnija lica da urade, a mi smo prinuđeni, znači, da i u malim pravnim licima i kao i preduzetnici, kako je navedeno u zakonu, uradimo to sami na najbolji način. Usput smo saznali i da imamo veliku pomoć i podršku samog arhiva nadležnog, od nas konkretno arhiva, znači i Srema, tako da bilo bi dobro kada bi bilo više ovakvih predavanja. Zakonom su uvedene nove obaveze za sve subjekte koji stvaraju arhivsku građu i dokumentarni materijal, državne organe i organizacije, organe teritorijalne autonomije i jedinice lokalne samouprave, ustanove, javna preduzeća, privredna društva, preduzetnike, lica koja obavljaju registrovanu delatnost. Istorijski arhiv Srem u saradnji sa Sremskom privrednom komorom i opštinom Stara Pazova napravila je jednu vrstu obuke za sve stvaraoce arhivske građe i dokumentarnog materijala na teritoriji opštine Stara Pazova, kako bi se novi zakon o arhivskoj građi i arhivskoj delatnosti približio svim stvaraocima. Svi stvaraoci arhivske građe i dokumentarnog materijala u obavezi su da evidentiraju, klasifikuju, čuvaju, popisuju arhivsku građu i predaju nadležnom arhivu u zakonskom roku 30 godina od nastanka. Kazne za nepoštovanje propisa uvećene su od 50 do 200 puta, tako da kazne koje su nekad bile do 10.000 dinara za pravna lica sada iznose do 2 miliona, dok se kazne za odgovorno lice kreću do 150.000 dinara.